Pokret obnove Kraljevine Srbije smatra da oslobađanje Ramuša Haradinaja i Fatmira Ljimaja nije bilo iznenađenje i izražavaju sumnju da ista oslobađajuća presuda očekuje i Hašima Tačija. Cilj takve presude je, navodi POKS, da NATO pred očima zapadne javnosti bude oslobođen odgovornosti za štetu nanetu Srbiji i srpskom narodu. Prihvatiti da Evropa nema alternativu znači da Srbija prihvati da Haradina i Ljima i Tači nisu zločinci, kao i istoriju koju na osnovu takvih presuda Evropska unija i NATO upravo pišu, izjavio je predsjednik POKS-a i narodni poslanik Vojislav Mihajlović.